Ja zaista sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da odnosi između vlade Republike Srbije i vlade Republike Srpske nikada nisu bili srdačni i nikada nisu bili bliži. Dokaz tome je i saradnja naša dva PIO fonda, dokaz tome je i saradnja našeg organa za vezu, dokaz tome je saradnja na konkretnim životnim problemima koje tište građana Republike Srpske i Republike Srbije. Mi smo, kao što znate, već potpisali sporazum o elektronskoj razmeni podataka između dva PIO fonda i naš dogovor već daje rezultate. Na međusobni upit iz PIO fonda Republike Srpske i PIO fonda Republike Srbije, mi smo otkrili 71 penziju od strane Republike Srpske za umrle korisnike koja se isplaćivala, dakle, ljudima koji ne postoje, a sa druge strane 234 korisnika koja su isplaćivala iz PIO fonda Republike Srbije u Republici Srpskoj, iako jednostavno više nisu sa nama. Dakle, kao što vidite, konkretni dogovori daju konkretne rezultate. I današnji dan je svako značajan za nas. Naši korisnici ovo nisu mogli da osete, međusobna dugovanja i međusobnu potrebu da se i ovi problemi reše, ali je za državu veoma važno da se ovo reši. 4.800.000 evra je bio dug PIO fonda Republike Srpske prema PIO fonda Republike Srbije, dok je dug PIO fonda Republike Srbije prema PIO fondu Republike Srpske bio nekih 166.000 evra. Šef kabineta, savjetnik za odnose sa javnošću Tihomir Joksimović, dolazite iz Republike Srpske ili iz Bosne i Hercegovine, još preciznije. Dakle, ajmo odmah sada, vi, naši dragi gledalci, korisnici penzija ili penzioneri, hajte sada hrabro 2650485. Pitajte, vi imat ćete prednost šta god da mi pričamo ovde, presjeći ćemo priču na pola da biste pitali. A ja pitanje pod jedan ide ovako i logično neko pitanje. Dolazite iz Bosne i Hercegovine. Kakav je sistem penzijskog i invalidskog osiguranja u toj državi? Prvenstveno hvala na pozivu. Ovo je prilika da imamo komunikaciju sa našim korisnicima. Također, prilog koji je bio uvodni je dobro došao. On je prosto dobra asocijacija na saradnju između penzijskih fondova Republike Srpske i Republičkog fonda PIO Srbije i uopšte iskazuje potrebu za saradnju ovih organa na nivou bivših. Kažemo li nikad bolja saradnja? Saradnja zaista između Republičkog fonda PIO Srbije i nas je najrazgranatija, najobimnija je. Fizički smo najbliži naslonjeni jedni na druge. Ogroman broj ljudi, naših korisnika, oko 20.000 korisnika fonda PIO živi u Srbiji, oko 10.000 korisnika Republičkog fonda živi u Republici Srpskoj i zaista su nam interesi i životna pitanja isprepleteni. Ajte vi, rekli smo tako. Izvolite, pitajte. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Zovem od Modrića iz Republike Srpske. Ajte, znam. Izvolite. Sada Modriće, a nekad iz okolne Sarajeva. I gospodine ministre, svi znamo da u cijelom svijetu zemlje u kojima radi i zaradi penziju da dobivaju iz te zemlje. Samo to kod nas nije slučaj. Ja sam u Sarajevu zaradio, već sam u penziji 26 godina. Možete svaka čast. Koliko sam izgubio svakog mjeseca po 200 maraka. Znači, a koliko ste dobili? Zašto i vi ne možete se angažovati? Pa da, ako i ne možete sudski dobiti opstruvišu, zašto i vi nešto njima ne učinite tuk na utuk, neku kontramjeru? Pa da bude jedan, a ne samo šuti, naša vlast samo šuti i izgleda zato što nemaju direktne korike. Molim da oni od nas traže sve što treba i što ne treba. Dobro. Ajmo ovako, jeste to pitanje? Da, to je pitanje da odgovori ministar zašto se ne može riješiti taj problem da dobivamo penzije gdje smo zaradili. Hvala, idemo dalje. Hvala vam puno, pozdrav Modrić. Možemo odgovor. Ministar Vulin nam je bio u uvodu, a ovo je, ja predstavljam fond PIO, šef kabineta sam u fondu PIO Republike Srpske. Pitanje je zaista konkretno i životno. Riječ je o korisniku koji je ostvario pravo prije izbijanja ratnih sukoba na prostoru Bosne i Hercegovine. 26 godina je u penziji, znači 1991. godine ostvario pravo. Zaista, on se poziva na univerzalni
univerzalni princip u penzijskom sistemu da se penzija ostvaruje tamo gdje je zarađena. On je zaradio na prostoru bivše BiH. Pravni slednik bivšeg fonda BiH, odnosno Republičkog fonda BiH, je sadašnji federalni zavod. Međutim, užasan je problem za Fond PIO Republike Srpske da federalni zavod ne isplaćuje te ljude koji su ostvarili pravo do izbijenja ratnih sukoba u BiH, to je zaključno sa 30. aprilom 1992. nego svi ti ljudi koji su ostvarili pravo prije izbijenja ratnih sukoba su na isplati svog prava kod Fonda PIO Republike Srpske. Ovakvih ljudi, poput gospodina iz Modriće, bilo je preko 50.000 1992. kad je otpočeo rat. 2005. godine, kad smo mi tužili federalni zavod tražeći da ih preuzme na isplatu jer su tamo i zaradili penziju, bilo je 38.000. Nažalost, danas tih ljudi je oko 18.000. Biologija i priroda čine svoje, gro ljudi je umro. Ali ovaj princip na koji se gospodin poziva zaista je univerzalan i važi u svakoj zemlji na zemaljskoj kugli osim u Bosni i Hercegovini. Mi smo sve sudske instance prošli. Ni na jednoj sudskoj instanci nismo dobili spor u Bosni i Hercegovini, ali su pojedini ljudi poput gospodina Duška Karanovića, Mlađana Šakerovića, Anke Pašalić ostvarili svoje pravo kod suda u Strasburu. Međutim, ova tri rečena primjera nisu poslužila kao univerzalno rješenje za ostale i taj problem, užasan problem, i dan danas nas prati. Mi jesmo delegirali to pitanje na svim sastancima sa federalnim zavodom, ali udaramo na zatvorena vrata. Ajte, vi sada, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, nešto pozdrav vama i vašem gostu, zovem iz Teške. Izvolite, pitajte, pozdrav. Pa želeo da pitam samo, imam penziju 69 maraka i slušam sada povećanje neke penzije, trebalo je biti sada krajem februara do marta, međutim odgođeno je nešto za polovinu godine tekuće. Pa me interesuje da li može gospodin nešto da kaže, zašto se uvijek penzije povećavaju u postocima, a ne da se povećavaju linearno, recimo. Pa onaj koji ima 1000 maraka penziju, on dobije 30 maraka povećanje, a ja dobijem marku i pol. I nikako da osjetim neko povećanje. Hvala lijepo. Pozdrav Tesliću. Aktualno je pitanje, da, bilo je govora i sinoć na sastanku resornog ministra, našeg direktora fonda i nadležnih organa o pitanju povećanja penzije. Narodna skupština Republike Srpske krajem prošle godine je donijela odluku da u ovoj godini slijedi povišica penzija od 3 do 5%. Traže se modaliteti i ta povišica će se zaista, sudeći prema praksi koja je do sada bila, a ta praksa je da je u posljednjih 4-5 godina bilo 7 usklađivanja ukupno penzija, pa se očekuje realno da bude povišica, odnosno usklađivanje penzija i ove godine. Kad je riječ o iznosu penzije od 69 maraka, ja mogu samo pretpostaviti da se radi o korisniku sa razmjene penzije. Nije moguće da neko ima tako malu penziju ako je samostalna. Vjerovatno je riječ o korisniku koji ima dio penzije od Fonda PIO Republike Srpske, a preostali dio iz neke druge države. Ali to je njegovo zarađeno pravo i to nije sporno. Što se tiče povišica, propis kaže šta je penzija. Penzija je u pravilu u direktnoj zavisnosti od dužine penzijskog staža i visine plata i osnovica osiguranja na koje su vršene uplate. Ako je nekom određena penzija od 200 evra, a nekom određena od 500 evra, onda se procenti primjenjuju, gospodin kaže, linearno. Da, svako je zaradio svoju penziju i uvijek je penzija odraz ovoga što sam rekao. Dva elementa. Koliko dugo ste radili i koliko su zapravo uplate doprinosa na vašu platu kao osoba osiguranja. I onda se procenat izvlači. Jer onda će doći do ustavne nejednakosti ljudi. Onaj ko prima, on će reći, valjda nasleduje isto. Po tom principu se uvijek određuju onda povišice. Ajte, vi sada, odakle vi zovete, dobar dan. Alo. Izvolite. Dobar dan. Iz Kruševca. Kruševac, izvolite. Poštovanje. Izvolite. Otišao sam u penziju 2016. godine. Za 92. godinu koeficijent mi je lični 18.538. Dobro. U penzijskom rješenju stoji 5. Dobro. Pitam, zašto je koeficijent 5 ako sam ostvario stečeno pravo 18.538? Kaže da je koeficijent limitiran. Ja ništa. Ako je limitiran, vratite mi pare.
možda... ne prihvataju, prepucavaju se između poreske uprave, da je to nadležnosti poreske uprave, a ne PIO fonda. Recite mi šta da radim. Korisnik fonda PIO Srbije ili... Jeste vi korisnik PIO Srbije ili PIO Republike Srpske? PIO Srbija, Kruševački republički PIO fond. Ali znate kako, gospodin je došao iz Republike Srpske, odnosno iz Bosne i Hercegovine. Pa, da nešto vezi s tim. Kako? Da, pitanje univerzalno. Generalno pitanje, univerzalno pitanje. Hvala vam puno, pozdrav Kruševcu. Svaka godina ima svoj koeficijent. Tim koeficijentom valorizacije primanja se dovode na sadašnji nivo. Znači, ako riječ o nekoj 90. godini sa koeficijentom valorizacije, ta primanja se dovode na nivo 2016. godine. Znači, to su ti koeficijenti. Limitirane su penzije koeficijentom 4, recimo u Republici Srpskoj, što znači da ne može penzija biti viša, ne može biti viša od naših 1800 maraka, to je oko 900 evra. To je limit, ne može preko toga. Nema. Po opštim propisima. Nema. Zašto? Zato što je sistem međugeneracijske solidarnosti. Ja i vi i svi zaposleni, odnosno osiguranici, kad vršimo uplatu, to je sistem koji govori da ne vršimo uplatu samo za sebe, nego sistem međugeneracijske solidarnosti. Njime se finansiraju i plaćaju i neki drugi. Šta ćemo za osiguranike koji imaju ostvarenu invalidsku penziju i osiguranik koji je na poslu, nesreća na poslu, stradao prve godine? On mora ostvariti svoje pravo na invalidsku penziju. Njega neko mora finansirati u smislu isplate penzije od 40 narednih godina. Ko? Pa osiguranici. Svi koji smo osigurani u obaveznom osiguranju. Prema tome, ako uložite 100.000 maraka kroz obavezno osiguranje, ne treba očekivati da će povrat biti 100.000. On je maksimalan 750.000 ili 75%. To je Kruševca putujemo gde? Izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle ste? Iz Bijeljine. Izvolite. Ja, je li mogu da postavim pitanje, gospodine? Naravno. Ja bih gospodina pitala što se radi kod vas na invalidskim komisijama. Ljudi vam bolesni umiru, a zdravi idu u penziju. A zna se to sve zašto to je toliko korumpirano na tim invalidskim komisijama i ljekarima, pa to je užas. Pa traži se po 3-4-5 hiljada za penziju. Jer ovako se to čuli, a ništa ne radite po tom pitanju. Čekajte polako. Prijetno, ajde sad ovako. Dali ste mi šlagvort da zamolim reportažu broj 5 o lažnim penzionerima, da vidimo gde se može da bude koren ovakvih stvari o kojima i vi pričate. Kažete, ne radite ništa, a da vidite šta rade i neki od nas, odnosno neki od vas. Ajmo ovako, broj 5, jedna reportaža, pa se vraćamo našoj priči i odgovoru na vaše pitanje. Zdravi i pravi, a invalidski penzioneri. Uz nešto novca, medicinskih veza i malo sreće, mnogi su uspjeli da ostvare status u fondu PIO i godinama primaju i više nego skromne penzije. Iako su vlasti najavljivale reviziju, nikada se nisu prečešljali oni koji bi trebalo. A vjerovatno kada bi do pravedne revizije došlo, mnogi bi na provjeri pali. I to ne samo oni koji penzije primaju, nego i oni koji su im pomogli da je dobiju. Mi podnosimo određene zahtjeve prema medicinskim ustanovama u zemljama okruženju i tražimo potvrdu validnosti te medicinske dokumentacije. Nažalost, u nekoliko slučajeva, odnosno u većini slučajeva do sada koje smo podnijeli, dobili smo negativno mišljenje, odnosno potvrdu da je ta dokumentacija koju smo mi poslali na uvid jednostavno falsifikovana i da takvi ljudi nikad nisu bili u toj ustanovi na liječenju. Tako je bilo i sa trojicom Hercegovaca koji su nedavno uhvaćeni kako godinama varaju fond PIO. Oni su uz pomoć lažirane medicinske dokumentacije pokušali da dokažu da imaju veći stepen invalidnosti kako bi dobili više novca. Oni su zloupotrijebili memorandume, faksimili potpise ljekara klinika za psihijatriju u Srbiji. Finansijska šteta u fondu PIO još se utvrđuje, a ko zna koliku stvarnu štetu i dalje trpe. Pa mi tek otkrivamo, ali ima štete recimo kod jednog korisnika prava koji je svoje pravo ostvario 2005. godine. Dakle, on je 10 godina primao penziju, a nema pravo na to. Neko mu je omogućio na osnovu lažne dokumentacije. Najtragičnije u cijeloj priči jeste, smatra poslanik NDP-a u parlamentu Srpske Dragan Čavić, što nerijetko u reviziji prava na invalidnine stradaju oni koji su ratu izgubili dio ili dijelove tijela. Oni kojima ništa ne nedostaje, odjednom su postali 100% invalidi. Moj saborac iz moje ratne jedinice, koji ima teški invaliditet, ima teško povređenu nogu i doživotni invalid, njemu je smanjena kategorija invalidnosti. Nema nikakve mogućnosti da tu vrstu invalidnosti on
da ta vrsta invalidnosti bude smanjena u smislu utjecaja na zdravlje njegovo dok je živ. U organizaciji ratnih vojnih invalida godinama upozoravaju na lažne invalide, ali malo ko je želio da ih čuje. Za sve u ovoj organizaciji okrivljuju vladu Republike Srpske. Ja sam prije par godina poslao jedan spisak vlade Republike Srpske gdje se nalazi preko 20 ratnih vojnih invalida za koje smatram da su lažni invalidi. Vjerujte, nisu me htjeli ni obavijesti o tome, a kamoli da su uradili reviziju invalidi. Tih invalida. Danas se vrše revizije pravih invalida dok lažni ostaju po strani zato što neko od koji ima veliki utjecaj na vladu Republike Srpske. U Fondu PIO Republike Srpske sumnjuju na još 60 invalidskih penzionera da su lažirali dokumentaciju, ali dok zvanično ne dobiju potvrdu za to, oni će i dalje primati penzije redovno. Ajmo sad. Prvo odgovor, gospođi. Ipak mi činimo nešto. Ne ipak, nego mi zaista činimo nešto. Znači, kaže se da ima takvih pojava korumpiranosti, a da se ništa ne čini. Preko 100 ljudi je izlučeno iz sistema po osnovu ostvarivanja prava na osnovu lažne medicinske dokumentacije. To je posebno bilo karakteristično u prošloj godini kada smo mi krenuli u jednu akciju gdje smo na određen način došli do konkretnih pokazatelja o prevarama. Riječ je bilo o sprezi onih ljudi koji su dostavljali lažnu medicinsku dokumentaciju, a koja je došla sa vrhunskih medicinskih ustanova poput klinike Laza Lazarević, kliničkog centra Srbije, kliničkog centra u Podgorici, kantonalne bolnice u Mostaru, potom još neki vrhunski zdravstveni ustanova u Srbiji. Ljudi su zaista posebno sa područja Hercegovine donosili takvu dokumentaciju da smo mi na određen način ušli u trag tome da se zaista radi o dokumentaciji, na primjer na ime jednoga čovjeka bila je istovjetna kod druge dvojice, trojice, petorice ljudi. Štance je oni to? Da, to je bila fabrika vjerovatno i mi smo ušli u trag. Taj lanac je potpuno prekinut. Mi akciju Stop prevarama do penzije pošteno radimo već 5 godina. Imamo vrlo opipljive konkretne rezultate. Vrlo opipljive konkretne rezultate. Mi takve akcije radimo u kontinuitetu. Gospođa, naša sugrađanka koja se javila, može slobodno doći pod punom diskrecijom, može doći u Fond PIO, može doći u kancelariju gdje ja radim, može napraviti svaku vrstu prijave anonimno, javno. Mi smo instalirali oko 100 poštanskih sandučića gdje može anonimno da se ostavi prijava. Imamo besplatan telefonski broj, znači bez naplate, bez tarifiranja da nam se prijavi putem pošte na svaki mogući način. Nama je dragocena konkretna informacija za polazište. Mi ćemo takvu stvar dovesti u kraj kao što smo već uradili. Hvala na ovome. Idemo dalje. Gdje sada putujemo? Odakle ste? Halo? Izvolite, odakle ste? Dobri dan, sa Pala, Dragoje. Pala, iz Pala. Izvolite. Da, htio sam kratko da vas pozdravim prvo i kratko pitanje. Supruga mi ima 63 pune godine. 22 godine radnog staža. Kad ona može predati za penziju? Uslovi za penziju prema važećem zakonu su minimalno 15 godina staža i 65 godina života. 65 je gornja granica. To je u 2017. godini 63 godine i 8 mjeseci treba da ima u 2017. po ovom uslovu od 15 godina. Drugi uslov za ostvarivanje prava je ako nema osiguranih 65, može ostvariti pravo sa 60 godina, ali je neophodno da ima 40 godina staža. Znači, pod ovom uslovu gospođa ne može podnijeti. I treći je uslov 35 godina staža, to je uslov za dame i 58 godina života. Znači, gospođa će morati po prvom uslovu 65-15 ostvariti pravo. Rekoh da je u 2017. Znači, pošto postepeno se dolazi do gornje granice do 65, ove godine je to 63 godine i 8 mjeseci za dame i prag se svake godine podiže za po 8 mjeseci. Gospodine Tihomir, da se vratimo mi našem onom prvom pitanju. Sistem penzijskog osiguranja u Bosni. Specifičan je sistem u Bosni i Hercegovini. U praksi najčešće se penzijski sistem koncipira na nivou države. U Bosni i Hercegovini je to specifično budući da je sistem socijalnog osiguranja ustrojen na nivou, znači koncipiran je na nivou entiteta. U Bosni i Hercegovini imamo dva penzijska fonda, to je Fond PIO Republike Srpske na nivou entiteta Republika Srpska i Federalni zavod PIO MIO koji pokriva Federaciju Bosni i Hercegovine. To je specifičnost, ali ovakva
konstrukcija penzijskog sistema napravljena u samom Dejtonskom ustavu i to je ta specifičnost koja dovodi nekada i do neprijatnih situacija, ali u suštini daje potpunu autonomiju Republici Srpskoj u oblasti ostvarivanja penzijskih prava. Šta je naš sistem? To je sistem međugeneracijske solidarnosti. To. Karakterišu ove pojave o kojima to smo govorili. Rekli, tako je kao i u Srbiji. Kad govorimo o brojkama, naš sistem karakteriše oko 300.000 osiguranika, tačnije 298.000 osiguranika i zaposlenih. I s druge strane, u tom sistemu imamo 257.000 penzionera, odnosno korisnika. Odnos jedni prema drugim, prilično nepovoljan, to je 1,16 zaposleni naprema jedan penzioner. Nepovoljno je, ali je, moramo reći, vrlo slično i kod ostalih država bivše SFRJ. Izuzmeći Makedonce, niko ne bi rekao da je to tako. U Makedoniji je 1,8 zaposlenih naprema jedan penzioner. Oni imaju jako dobru malu industriju, zanatstvo i slično, imaju prosto dobru zaposlenost. A u Republici Srpskoj 1-1? U Republici Srpskoj nije baš 1-1, 1,16 naprema 1. Bilo je prošle godine i nepovoljnije. Bilo je 1,13 naprema 1. Sad je nešto bolje zato što je broj osiguranika povećan u 2016. godini i sad je blizu 300. Mi bili smo na Palama, a sada putujemo gde? Izvolite. Halo. Slušamo vas. Halo. Izvolite, odakle ste? Ja sam iz Beograda. Izvolite. Ja sam htela da zamolim vašeg gosta da objavi broj telefona na koji možemo da nazovemo i da prijavimo imena ljudi koji su invalidski penzioneri otišli sa plaćenim delom određenim osobama, lekarima, ne znam ni ja kome, da ih posete, da ih obiđu sada, da vide koliko su oni invalidi i dalje, većina ih je živa, ja znam nekoliko primjera takvih, da su odlazili, čak jedna osoba je radila po normi, pa umjesto 4 sata je radila 8 i 10, tako da te osobe penzija možda i 100.000 dinara sada. A verujem da je živa i zdrava još uvijek. Znači ima i takvih slučajeva, stvarno kardinalnih. Prijavila, neću javno ovako, ali bih prijavila još neke slučajeve slične. A kako? Ali želela bih da objavi broj telefona njihove firme, a ne ovako da me čuje i ta osoba o kojoj se radi. Važno, razumili smo, hvala puno, idemo dalje, javljajte se, šta kažete? Ja samo ako nije dilema da li se radi ponovo o Republičkom fondu PIO Srbije ili Fond PIO Republike Srpske. Mislim da je Srbija, ali za sve one koji slušaju, mi imamo otvorenu besplatnu liniju 050 080 100. Ako sam pogriješio, broj na našem sajtu stoji u crvenom znaku, taj broj uvijek je dostupan, znači na sajtu ima posebna sekcija. Sajt PIO Republike Srpske. Može direktno 003 875 5 210 520. Ajte još jedan polako. 003 81 55 210 520, direktan broj, ili besplatna telefonska linija stoji na internet stranici. 387, valjda. 387, rekli tako je. Rekli ste jedan, dobro, nema veze. 387, 210, 520. Dobro, idemo dalje. Odakle ste vi? Halo? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Treba da upitam vas, pozdravljam u studiju i... Odakle zovete? Treba da pitam. Odakle zovete? Iz Republike Srpske. Iz kog mesta? Iz Čelinca. Iz Republike Srpske. Banja Luka, izvolite, izvolite. Ajde, ja vodim evidenciju neku. Pošto smo bio na rati za 38 mjeseci, pa smo otišli u penziju. Da? I otišli ste u penziju? I onda sam otišao u penziju, pošto nisam dobio niku otpremninu od vlade, ni od boračke, da li ja imam to pravo. Aha. Hvala, u redu je. Shvatili smo. Otpremnina je pravo koje se vezuje za poslodavca. Ako postoji otpremnina, ona se ne vezuje nikako za fond PIO. Na fond kao, PIO, da, penzija je pravo koje se stvari kod fonda PIO. Gospodin govori o tome da je bio učesnik u ratu, odnosno pripadnik VRS. Uh-huh.
Radi se znači o jednoj kategoriji gdje se ukupan penzijski staž ovim kategorijama računa i poseban staž u dvostrukom trajanju. Znači to učešće njegovo u ratu od 38 mjeseci je valorizovano i ukupan penzijski staž gospodina ukalkulisan je i taj staž i po tom osnovu je određena visina penzija. Zaista otpremnina je pravo koje se vezuje za poslodavce iz radnopravnih odnosa. Imam ja jedno pitanje, ali ja imam ne jedno, nego 20 pitanja, ali ne mogu da stignem od vas na red. Ali naravno imate prednost. Izvolite. Odakle zovete? Dobar dan. Iz Banja Luke zovem, da li sam u programu? Jeste, u programu ste, izvolite. E, molim vas, ja imam samo jedno kratko pitanje. Izvolite. Za vaše gosta, ujedno vas pozdravljam. Želim samo pitati gospodina, da li postoji ikakva mogućnost da mu se lično obratim, da mu dam par prijava za te nelegalne penzije i kupljene? Lažne. Bravo! To je duh. Bravo, tako treba. Da se tome stane u kraj. Samo, molim vas, da li postoji mogućnost, hoću samo direktno gospodinu da prijavim to. Možete prijaviti direktno, možete na lokacije na koje sam rekao, znači u mjestu vašeg prebivališta, u svakoj poslovnici imamo sandučić za anonimna pisma, možete ga ubaciti, možete zapakovati u vašem mjestu, predati našoj službi, pismo će doći na ruke, naslovite ga na ruke Tihomir Joksimov, šef kabineta direktora. Mogu, kad sam u Banja Luci, pošto je središte fonda u Bijenji, ali vrlo često smo i na terenu, ovo je Banja Luka, da. Možemo ostvariti neposredan kontakt. Ja bih volio da neposredno se susretnim sa vama i da razgovaramo ako su to činjenice na osnovu koje mi možemo preduzeti konkretne radnje. Ili telefonski broj, rekao sam 210 520, slobodno me nazovite, preusmjerit ću vas na besplatnu telefonsku liniju, možete napraviti prijavu pod potpunu anonimnošću. Tihomire, ja sam presrećan što ste tu. Ovo je na neki način 2 u 1. Dve emisije u jednoj. Tako brzo pričate i tako pametno i to tako sa argumentima da ja prosto nemam reći. Dakle, divan ste sagovornik i mislim da će mnogi naši gledalci moći da pitaju odgovarajuće stvari. Pa između ostalog, radio sam na mediju, onda je to vjerovatno. Svaka čast na tome. Evo, ja vas javno ovako pohvaljujem. Ajmo sad malo da pričamo o tom trezorskom sistemu, što meni nije bilo jasno, ali vama jeste, pa da pojasnimo onima koji to također žele da pitaju. Kakav je to sistem trezorski u ovom trenutku u Republici Srpskoj? Suština svakog penzijskog sistema je da li isplaćujete redovno pravo. Znači, da li isplaćujete redovno penzije. Tačno. Šta mene briga odakle im stižu pare? Pravo će se ostvariti pod ovim i onim uslovima. Ali šta je to pitanje, ima li novca i kako se isplaćuje? Ima li novca? Naime, mi smo do prošle godine, do zaključno sa 15. godinom, finansirali penzije iz kase Fonda PIO Republike Srpske. Znači, doprinosi su legli na račune Fonda PIO. Sa računa Fonda PIO bila su pražnjenja ka našim korisnicima na distributere, ili je to pošta ili banka, i to je funkcionisalo do 15. godine. Istina, posljednjih godina vrlo otežano, jer je postupak, odnosno proces distribucije penzija za 257.000 znao da potraje i nekih 2 pa čak i 3 sedmice, što je jako dugo, nepraktično za korisnike. Bili smo pred pritiskom i iz tih praktičnih razloga od početka 2016. godine prešlo se na trezorski sistem poslovanja i samoga fonda i isplate penzija. Šta to znači? Zapravo da i ranije novac lijegao na račun trezora, praznio se ka fondu PIO Republike Srpske i fond PIO prebacivao preko banaka i pošta do svojih korisnika. Sada novac je u trezoru i sa računa trezora, znači iz budžeta Republike Srpske, finansiraju se penzije. Šta je suština? Suština je da je uvijek država u finansijskom smislu jača od fonda PIO. Aha. Znači, nemamo više taj problem koji smo imali do tada. Zaista je postao vrlo težak, nesnošljiv problem da vam isplata penzije teče 2-3 sedmice. Danas se distribucija penzija, znači isplata za korisnike, obavlja u vrlo kraćem roku od ovoga koji sam ranije rekao. Za 7 dana podmirili su u smislu isplati svi korisnici i u Republici Srpskoj, to je oko 210.000 i 47.000 ljudi u inostranstvu. To je puni efekat. Taj sistem u početku možda je imao određeni svojih nedorečenosti dok se sistem uhodao. Možda je distribucija koji mjesec bila i duži, ali kad se prelazio na sistem trezorskog poslovanja, tada je premijerka gospođa Cvijanović rekla zaista da će se doći do ovog stadijuma u kome će se penzije isplaćivati za 5 do 7 dana za sve korisnike. Danas je to tako i to je puni efekat te mjere. Ajte vi sada, dobar dan, odakle? Dobar dan. Zovem iz Foče. Foča, izvolite, pozdrav. Ivan Ivanović. Izvolite.
Ja sam otišla u penziju prije 3 godine. Radila sam u zdravstvu. Imam 40 godina aktivnog staža. Nije mi priznato pojedinačna uplata i idem u penziju sa 35 godina staža. Dobro. I za gospodina Tihomira pitanje, ja sam se jednom već čula sa njim, ima nas 15-aka iz 2014. 15. i 16. koji su otišli, oni su dobili punu penziju. Sa pojedinačnim uplatama. Konkretno pitanje je šta? Pitanje da li nam se može priznati taj staž koji nam je uplatio poslodavac kao, mislim, pojedinačno. Može, hvala vam, idemo dalje da čujemo odgovor. Prijetno, hvala vam na javljenju. Može, naravno, može se naravno priznati ako je to u skladu sa zakonom, odnosno sa propisima. Ovdje je riječ da radi se o zdravstvu u Foči, i dom zdravlja i bolnica imali su peripetije i probleme u vezi sa pojedinačnom uplatom. Naime, radi se o tome da je poslodavac na volšeban način, mimo pravila propisani zakonom, izvršio pojedinačnu uplatu. U zakonu o PIU, član 156, precizno se kaže da je poslodavac dužan vršiti uplatu za sve zaposleni, a izuzetno može se izvršiti pojedinačna uplata za gospođu, za mene i vas, znači pojedinačno, samo ako će sa tom uplatom biti ostvareno pravo, a pravo se ostvaruje prema propisanim uslovima. Malo čas smo rekli da su uslovi za dame 35 godina staža. Gospođa je već imala 35 godina staža, pa prema tome uplata pod uslovima za staž preko 35 godina je bez predmeta, izlišna je. Ona već ispunjava uslove, jer je zakon rekao može uplata za mene, vas ili gospođu, samo ako će sa tom uplatom gospođa ostvariti pravo, odnosno ispuniti uslove. Ona je već imala ispunjene uslove, ali ta uplata koju je ostvario njen poslodavac na svoju ruku, uslovno rečeno, jer mora se podnijeti zahtjev ka fondu PIO u smislu odobrenja, mi odobravamo aktom, rješenjem da se može izvršiti uplata za gospođu, mene i vas, i nakon toga se onda ide na institut pojedinačne uplate. Ovdje to nije urađeno, nego urađeno na svoju ruku je to poslodavac uradio. Kad poslodavac izmiri obaveze za sve zaposlene, naravno da će onda biti izmireno i za gospođu, i njen staž do 40 godina bit će valorizovan. Taj novac neće propasti, ali on otišao na zatvaranje najstarije obaveze poslodavca u kome je gospođa radila. Znači, pored njih koji su ostvarili pravo, ima još hiljade ljudi u toj firmi. Konkretno u bolnici Foča ili u domu zdravlja. Stotine ljudi. Vama je to jasno, poznato. To je potpuno jasno i sve je u skladu sa propisom. Zaista, mi imamo dosta ovakvih pojava, ali to je prosto ponašanje poslodavaca mimo propisanih uslova. Joj, znam, ja sam to na sobstvenoj koži osjetio. Ajde sada vi, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. Da li u Srbiji postoji telefon gdje se može tako prijaviti za te lažne invalidske penzije? Jo, ja to ne znam, a vi? Mi iz iskustva znamo da slične stvari radi Fond PIO Srbije, možda nekim drugim metodama. Mi znamo da su iz penzijskog sistema ranijih godina u Srbiji izlučeni neki ljekari, vještaci, znači radili su taj posao, to vjerovatno nije bilo dobro, danas ti ljudi ne radi. Slično mi radimo kroz ovu akciju 100 prevarama do penzije pošteno, gdje sam rekao da je preko 100 ljudi izlučeno iz sistema. U našem ovom pitanju naše gledateljke iz Biljine u vezi sa ovim pitanjem, može se reći također da dobar broj ljekara koji su ranije vještačili ne radi i danas. Mi imamo potpuno novu strukturu ljudi koji to radi. Pretpostavljam da i u Srbiji postoji besplatna telefonska linija, ali uvijek postoji mogućnost. Treba pitati PIO Fond Republike Srbije. Dakle, to popitajte tu, pa ćete dobiti odgovor. Ja mislim da to pravi odgovor. Oni imaju telefonski call centar u kome imaju službe koje će dati sigurnu informaciju. Mislim da postoji 99% ista stvar i u Srbiji u vezi sa ovim. Idemo dalje. Ukoliko imamo nekoga na telefonskoj liniji, nemamo u ovom trenutku, ali idemo, dakle, onu priču o dugovanjima Republika Srpska prema Srbiji, Srbija prema Republici. Tu je sada meni nekako došlo do nekog paradoksalnog izveštaja, ili se možda varam. 4-5 miliona evra Republika Srpska ka Srbiji i samo 160 i nešto hiljada evra Republika Srbija ka Republici Srpskoj. Kako je to moguće i zašto je to tako? Disparitet. Disparitet, ajde. Da. Pa, potpuno je tačna stvar, nije sporno. Ministar Vulin je rekao da je to oko 10.000 maraka, odnosno 5.000 evra dug Fonda PIO Republike Srpske, a nekoliko stotina obrnuto.
konto Republičkog fonda ka Srbiji. Naime, radi se o postupku preračuna gdje ljudi imaju ostvarene staževe. Rekli smo da je oko 20.000 naši ljudi ovdje penzionera korisnika. Oni su dio staže imali u Bosni i Hercegovini na teritoriji Republike Srpske, a dio u Srbiji. Oni kad su ovdje životno vezani, imaju prebivalište, tu i stanuju, kad su ostvarili pravo, na primjer u Požarevcu, u Nišu, u Beogradu, pravo je ostvareno tu jer je posljednje osiguranje bilo u Srbiji. Da ne bi stranka trpila, kad se izvrši izračun penzije, onda se isplaćuje i onaj dio koji se vezuje za Srbiju i staž ostvaren u Srbiji i onaj iz Republike Srpske. Kasnije se međusobno poravnavaju računi, mi kažemo stručno preračun između dva fonda, da stranka ne bi trpila i onda kad se svedu računi na nul to stanje, isplaćuje se puni iznos korisniku. Zato je fond PIO Republike Srpske po protokolu dužan više oko 5 miliona, jer je veći broj naših ljudi ovdje sa prebivalištem. 20.000 ljudi je ovdje. Hoće li se to izmiriti? Naravno da će se dovesti na nul to stanje i onda ide isplata penzije korisniku u cijelosti od onog fonda koliko je ostvario kod jednoga, a drugi dio koliko je ostvario staž kod drugog. Odlično, sada je politika čistih računa. Politika čistih računa je najbolja politika. Da. Ovo to je tačno. Ajte vi sada, dobar dan. Dobar dan, molim vas ponovo iz Modriće ukratko, sasvim ukratko. Ajte, izvolite, Modrića 2. Da vam kažem, je li istina, gospodine ministre, gospodine Joksimoviću, da je nekada Svetozar Mihajlović dao potpis na ovakav način isplaćivanja penzija između Republike Srpske i Federacije? Ako je to istina, pa nije nego potpis Svetog pisma, samo to da pitam. Postoji sporazum između tada tri fonda u Bosni i Hercegovini iz 2000. godine. Međutim, sporazum nije sveto pismo niti glasi kako se u praksi implementira. Stariji su međunarodni uzusi, principi i norme. Po tim principima penzija se uvijek isplaćuje tamo gdje je i zarađena. Kako su ovo troje ljudi, Duško Karanović, Mlađan Šekerović, Janka Pašalić, ostvarili pravo, mi postavljamo pitanje. Također, sudskim instancama u Strasburu su oni ostvarili svoje pravo, vraćeni su na isplatu kod Federalnog zavoda i važi samo za njih troje, za ostale ne važi. Mi se principijelno borimo za implementaciju tog principa u praksi, ali prosto u Bosni i Hercegovini to ne ide. Nije suština problema u tome ko je potpisao. Tim sporazumom iz 2000. godine otklonjena je potpuna blokada u funkcionisanju. Ljudi nisu mogli ostvarivati svoje pravo. Ja sam ostvario dio staža i hiljade, desetine hiljada ljudi prije izbijanja ratnih sukoba na teritoriji sadašnje federacije. Bez tog sporazuma mi ništa praktično nismo mogli uraditi. On je donio niz tehničkih stvari i poboljšanja. Mi danas tražimo potvrde staža jedan fond preko drugih. Bez tog sporazuma mi bi bili dva mrtva organa. E tako. Da li imamo nekog sada ponovo ali imam ja jedno pitanje, naravno, koje su to zakonski uslovi za ostvarivanje prava na penziju u Republici Srpskoj? Pa ja sam rekao malo čas, postoje neka tri uslova. Najelementarniji je onaj minimalno da morate raditi 15 godina. Bez 15 godina ne možete ostvariti pravo. To je odgovor na mnoga pitanja koja stižu u tom smislu. A tako je, a starosni uslov je to bitan i to je gornja granica 65. To su isto kao od Srbije praktično. Tako je, ali moram reći da ta granica je sada prema važećem zakonu 65. Ranije je ta granica bila niža, bila je 60 godina. Stvari i kriterijumi se mijenjaju, kriterijumi se podižu. Već danas u nizu evropskih zemalja imate granicu 67. Kod nas je 65. To se diže polako, pa duže tako živimo. Šta? Pazite, medicina je napredovala. Napredovali svi. Imate ljudi koji hoće da radi. Vazduh. Pa, lepo krkaju, lepo može, ručkaju. Može se pa onda ima ovi suplementi, pa znate, to se neko... Šalim se malo. Ali pazite, evo vidite, imate ljudi koji žele da rade. Mi danas imamo ove uslove. Zakon o radu je propisao... Šta ćemo sa lekarima, sa doktorima, kojima teramo ih u penziju kad su najpametniji? Posle toliko godina staža, prakse, da. Saznavanja novih naučnih dostignuća, kaže, ti sada ideš u penziju, ne možeš više da radiš, a on tada najkorisniji i pacijentima i mlađim kolegama kojima treba prenese znanje. Vjerovatno dijelom, to je paradoks. Tačno. Imate u Crnoj Gori, recimo, ljudi se čude kad kažete u Crnoj Gori, već godinama imate granicu 67 godina. Ako su to bardovi u svojoj struci, to vrhunski ljekari, tako danas je, smo bravo. Bili u Fondu PIO Srbije, kad su nam ljudi pokazali kakvu oni dijagnostiku imaju za invalidske penzije, to je za svaku pohvalu. Jel vidite?
za svaku pohvalu. Zašto tu ne zadržati čovjeka koji ima 62, 65 godina? A to može neki amandman na zakon ili neka uredba koja će... Ne treba uredba. Zakon se donosi u Saveznoj, u Njemačkoj imate zakon. Ja sam tu laik, ali ajde da nekako to narodski rečeno kažemo, promenimo to. Ja ću vam reći, 2011. je predloženo i u Republici Srpskoj da granica bude 67, socijalni partneri nisu prihvatili, sindikat je bio izričito, ostali smo na 65 godina. Eto vidite. Ajmo sada vidio, dakle vi zovete... Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Halo. Pa slušamo vas, izvolite, odakle zovete? Zovem iz Doboja. Iz Doboja, dobrodošli, izvolite, pitajte. Poštovanje i molim vas. Supruga mi je prošle godine u aprilu ostvarila pravo na srazmjerni dio starosne penzije. Međutim, vrlo mali iznos, 35 maraka, međutim, ne može da dobije nikako predviđeni dio iz federacije. Molim vas savjet, šta da uradi? Da, srazmjerna penzija, znači jednostavnije iz dva dijela. Manji dio je iz Republike Srpske, ako sam dobro čuo, to je iznos samo 5 km, to je simboličan iznos. To znači da je minimalan staž bio u Republike Srpskoj nekoliko mjeseci, vjerovatno. Većinski staž je u Federaciji BiH. Uslovi kod Federalnog zavoda za ostvarivanje prava nisu isti kao kod nas. Vjerovatno se radi o tome da mora ispuniti uslove starosne granice, to je 65 godina, koliko je u Federaciji. Federacija je u postupku donošenja novog zakona po kriterijima kako je to danas u Republici Srpskoj, ali mi već ovaj kriterijum imamo od 2012. godine. Znači, sa 5 godina zakašenja će donijeti zakon u Federaciji BiH istovjetan ovom našim. Znači, uslovi su u Federaciji takvi da gospođa mora čekati ispunjenje tog uslova i ostvariti srazmjerni dio iz Federacije koji joj i pripada. I za kraj vi, izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan, zovem iz Banja Luke. Izvolite, dobar dan. Pitanje za gospodina, vašeg gosta. Moja supruga je otišla u penziju 2012. godine. Nije bila zadovoljna rješenjem, pa se žalila, međutim, od fonda PIO su dobili odbijanice i žalila se Okružnom sudu. Okružni sud u Banja Luci je donio rješenje da se žalba usvaja i da je fond PIO treba u roku 15 dana da donese novo rješenje. Ja sam razgovarao u Banja Luci sa gospodinom Milićem, direktorom fonda PIO i sa rukovodiocem službe fonda PIO u Banja Luci, gospodinom Davićem, i rečeno je da će to sve biti rješeno u roku 3 dana. Međutim, tek nakon 4-5 mjeseci došlo je ponovo isto rješenje kao u prvom postupku, pa nakon žalbe rješenje isto kao u prvom postupku. U međuvremenu supruga je umrla, ja sam se ponovo žalio Okružnom sudu i Okružni sud je mene odbio jer kaže ja nemam pravo na to, supruga je umrla. Recite mi šta da radim. Hvala vama puno. Imamo, samo pre nego što odgovorite, pogrešno sam shvatio kolegu, još jedno uključenje će moći da bude ostvareno posle ove priče, a sad da čujemo odgovor na ovo. Fond PIO vodi upravni postupak. Mi imamo upravni postupak kod prvostepenog organa, to su naše filijale, to je prvostepeni organ. Ako je nezadovoljan aktom prvostepenog organa, podnosilac, odnosno osiguranik, ulaže žalbu. O žalbi odlučuje drugostepeni organ, također u upravnom postupku i u zakonom propisanim rokovima. Ako je takvo rješenje, znači riječ o upravnom postupku i obavezi poštovanja upravnog postupka u rokovima kako je to propisano i odlučivanju striktno prema zakonskim propisima i pravilima. Ako i drugostepeni organ odbije žalbu, kao što je u ovom slučaju, stranka je iskoristila pravni lijek, žalila se Okružnom sudu. Ja mogu samo generalno reći da je Fond PIO ozbiljna organizacija, organ koji postupa striktno prema propisima i on implementira sudske presude. Vrlo često naši korisnici kažu sud je presudio moju korist. Pazite, to imate poglede i mišljenje suda koji vam kaže da treba postupiti tako i tako. I mi zaista implementiramo sudsku presudu, ali vrlo često se pojednostavljuju i kaže sud je stao na moju stranu, to treba. Evo sad gospodin pominje također drugu sudsku presudu koja glasi tako kako glasi. Mi niti možemo, niti u praksi radimo da ne sprovodimo sudske
presude. Uostalom, i kada sud presudi, mi također tu stvar moramo posmatrati u granicama pravila sudskog postupka. Mi imamo pravo, kao što i stranka ima pravo, da pokrene zahtjev za vanredno preispitivanje presude tog suda. Idemo do Vrhovnog suda. Mi moramo implementirati sve zakonske propise, i to ne samo zakon o PIU, nego i sve druge prateće propise o doprinosima i druge. Gospodine Joksimović, još jedno uključenje, može? Može, naravno. Izvolite još vi. Halo. Dobar izvolite. Dan. Dobar dan. Odakle? Pitam uvek sestre. Sestra mi je otišla u penziju prije 2 godine, dobila srazmjernu penziju. A u federaciju je zaključio 18.6. a izašla iz radarstva 9. maja. Ona nije radila, ona ima srazmjernu penziju za mjesec dana za koju uopšte nije radila. Udarci u pečat u knjižicu da je 9. zadnji dan radila, a u federaciji neće da joj to priznaju. Ja ne znam šta to znači, uopšte nije radila, prima manju penziju za malte ne 100 maraka ovdje. Kakav je to zakon, na šta to liči u ovoj našoj Republici Srpskoj? Odakle zovete? Iz Modriče. Modriče. Ponovo. Hvala puno. Nije riječ o Republici Srpskoj niti zakonu Republike Srpske. Ova problematika se vezuje za ovaj sporazum iz 2000. godine, ali zaista dan D, gdje je ta vododelnica, govorim opet o periodu nesretne 1992. godine, kada su izbili ratni sukobi, svaki staž ostvaren na području sadašnje federacije ili BH poslije 30. aprila 1992. narod se, kad se zaratilo u Bosni i Hercegovini, ako je potrajao 15 dana ili duže od 15 dana, korisnik pada u srazmjernu penziju. Srazmjerna penzija po defaultu, po svom karakteru, je nepovoljnija. To je penzija iz dva dijela. To je isto kad presječete jabuku na dva dijela. To nije više jabuka. Jabuka je samostalna penzija, cjelina. A srazmjerna penzija jabuka iz dva dijela. Aha. I zaista je gospođa u pravu. Nepovoljnija je srazmjerna penzija. Ali s druge strane imate propise koji kaže, kogod je radio duže od 15 dana, znači radio do 16. maja 1992. To je srazmjerna penzija. Takvo je pravilo. Možda da se došlo do juna mjeseca, opet bi neko pao pod srazmjernu penziju. To je zaista nepovoljnost. Mnogi ljudima, kao što je gospođa rekla, vodi se taj staž da nisu bili u federaciji. Međutim, to su podaci koji su uneseni u matičnu evidenciju, i tako uneseni podaci gotovo je nemoguće da se promijeni. Danas sa nama bio šef kabineta, savjetnik za odnose sa javnošću, Tihomir Joksimović iz PIO Fonda Republike Srpske. Hvala vama što ste došli, što ste podigli na put i što ste odgovarali našim gledalcima, i ponovit ćemo. Zaista nam je stalo do komunikacije sa našim korisnicima, bilo da su u Republici Srpskoj, bilo gdje da su, posebno u Srbiji, jer je 20.000 korisnika je ovdje. Mi smo tu zbog ovih ljudi, stotine načina komunikacije postoje. Neka nas zovu direktno u sjedište fonda, u filijale, u ovu emisiju, bilo gdje. Zaista smo mi tu zbog tih ljudi i fond PIO je danas zaista servis građana za ostvarivanje njihovih prava u oblasti penzijskog i invalidskog. Vidimo se sutra. Prijatno.